Kompozicijom posvećenoj Bogorodici Kamernog udačkog orkestra Feniks u spratnju Nikole Todorovića na klaviru i dirigentsku palicu Snežane Stevanović startovao je treći tradicionalni uskršnji koncert muzičke škole Živorad Grbić. Za razliku od prošlogodišnjih, održan je u velikoj sali Centra za kulturu, a pored prazničnog karaktera, cilj je bio i promovisanje mladih ljudi koji grad godinama unazad uspješno predstavljaju na mnogobrojnim takmičenjima. Što se tiče samog odabira programa, nekako se nametnuo potpuno prirodno. Ove godine je 23, odnosno sa 23 učesnika predstavljalo muzičku školu Živorad Grbić na republičkom takmičenju muzičkih škola Srbije u Beogradu, koje se održalo u periodu od 25. marta do 8. aprila. Ovo je najznačajnije muzičko takmičenje u zemlji jer okuplja najveći broj učesnika. U glavnom gradu Srbije takmičilo se 59 škola sa 943 muzičara iz cijele Srbije, a Radovanović Perićeva više nego zadovoljna rezultatima škole Živorad Grbić. Od 23 nagrade, koliko je ukupno osvojeno, znači apsolutno svi koji su učestvovali su osvojili i nagrade, možemo se podičiti sa 10 prvih, 7 drugih, 5 trećih i jednom pohvalom. A ovako, ono što nas svrstava, pored činjenice da smo osvojili 10 nagrada u red najuspešnijih škola u zemlji, jesu dva zvanja laureata ili vam apsolutnih pobednika u svojoj kategoriji. Ovo zvanje su svojom interpretacijom, naravno s pomoć svog profesora Aleksandra Burkerta i uz klavirsku saradnju profesorke Olivere Pantelić, ostvarile naše dve izvrsne flautiskinje. Upravo učenica 4. i 6. razreda osnovne škole, Marija Obradović i Anica Mićić, i ranije su poznate valjanskoj javnosti po priznanjima na domaćim i međunarodnim takmičenjima, a talenat su dokazali u Beogradu. Međutim, kako kaže direktorka, ni ostali nisu zaostajali. Pored flautista, muzičku školu su na ovogodišnjem republičkom takmičenju predstavljali učenici klavira, među kojima je najveći rezultat postigao naš maturant Nikola Todorović sa osvojenih 99 poena od mogućih 100, kao i kamerni ansambli, triola Kampanela koji je osvojio također prvu nagradu i kvartet Živorad Grbić. Tako da su to zaista reprezentativni rezultati. Ja koristim ovu priliku da čestitam svim učenicima koji su školu ovako vrlo nadahnuto predstavili na ovom takmičenju i mojim kolegama i da se zahvalim naravno gradu Valjevu koji tradicionalno podržava učešće naših učenika na ovom takmičenju. Koncert valjevskih horova na Gradskom trgu, koji će se održati u četvrtak 20. aprila u sklopu drugog festivala Hor Fest, manifestacija je koja očekuje učenike ove škole. Nema sumnje da će se i među njima naći pojedinci koji će grad učiniti ponosnijim.